Osnovnu školu Petar Kočić u Tesličkoj mjesnoj zajednici Ugodnović pohađa oko 100 učenika, a nastavu u centralnom objektu škole prati njih nešto više od 70. Rekonstrukcija unutrašnjeg dijela objekta koja je trenutno u toku donijeće bolje uslove za đake ovog kraja, saglasni su kako u rukovodstvu škole, tako i u savjetu mjesne zajednice. Radovi obuhvataju izradu centralnog grijanja, mokrih čvorova, elektroinstalacija zidnih i podnih površina, gdje će naravno posle samog završetka predviđenih radova da se omogući lakši nastavni proces kako za učenike, tako i za nastavnike ove ovdje naše škole. Mi smo kao stanovnici mjesne zajednice Ugodnović jako zadovoljni i podržavamo to. Zahvaljujemo se načelniku opštine i opštinskoj upravi što su nam prepoznali nedostatke naše škole i obnavljaju. Rekonstrukcija objekta provodi se u okviru projekta jačanje uloge mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini koji realizuju opština Tesić i UNDP, a ukupna vrijednost radova koji se najvećim dijelom financiraju iz lokalnog budžeta iznosi oko 300.000 konvertibilnih maraka. Konkretno iz sredstava budžeta opštine Tesić, to je negdje oko 240.000 maraka izdvojeno iz budžeta opštine za rekonstrukciju unutrašnjeg dijela osnovne škole, a kroz projekat UNDP-a, jačanje mjesnih zajednica, tu smo uložili nekih oko 30.000 konvertibilnih maraka. Udružena sredstva naravno sa UNDP-em. Radovi tako, što je meni drago, kao i na drugim ovim projektima iz projekta jačanja uloge mjesnih zajednica, jako dobro, kvalitetno i bit će urađeno na vrijeme. I što je najvažnije od svega, ovo je jedna od onih mjesnih zajednica i regija gdje ima djece koja idu u školu i što je jako dobro. Ova škola znači ima perspektivu. Tokom 2019. godine u saradnji sa razvojnim programom UNDP-a urađena je i rekonstrukcija vanjskog dijela objekta škole, koja je podrazumijevala postavljanje termoizolacione fasade, zamjenu vanjske stolarije i krova, kao i dogradnju samog objekta.